to čeka par sekundi, 23 sekundi, pustio se. Ovdje mi pokazuje da radi. Pustam da refresh. Thank you.
mogu ni im polu sezona, polu sezona je januara meseca, ali pauza. Thank you.
Jesus,
Thank you.
Sempre bom, sempre bom, sempre bom.
Follow one, Watson.
Meni je drago da su još uvijati vatre popera. Yeah.
Sada smo prvi napad u trećoj minuti. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pozivamo